ljudi su s pravom tamo. Ljudi su definitivno s pravom tamo, pravom koji im je dao parlament, pravom koji im je dao zakon. Protesti vojnika pred zajedničkim institucijama su zapravo protest, odnosno proizvod toga što se ne poštuje zakon koji ova zemlja donijela. Taj parlament je donio zakon. U RS-u Zavod PIO još nije ni počeo izdavati rješenja dok u federaciji jeste, ali nema isplata, pa su ovi ljudi u konačnici na istom, na prosjačkom štapu. Najavljuju da će, ako se ništa ne promijeni, sljedećeg puta ovdje doći s porodicama, te da će podići tužbe, teške nekoliko miliona maraka. Dok su njihove nekadašnje kolege protestirale ispred zgrade državnog parlamenta u kasarni Rajlovac, obilježena je 6. godišnjica formiranja oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Je predsjedavajući predsjedništvo Željko Komšić iskoristio priliku da ukaže kako su oružane snage najbolji pokazatelj da Bosna i Hercegovina može i mora funkcionisati jedinstveno, te biti primjer ostalim strukturama društva. Svi zadaci postavljeni pred oružane snage su uspješno izvršeni. Čestitke od vrhovnog komandanta i pozdrav. Vojska je u ovoj godini nastavila učestvovati u mirovnim misijama, trenutno s 10 štabnih oficira i 3. rotacijom pješačke jedinice u Afganistanu, te s 5 oficira posmatrača u misiji UN-a u Kongu. Vrhovni komandant je istakao da je pred Bosnom i Hercegovinom čitava lepeza novih reformi i obaveza u dostizanju postavljenih standarda NATO-a. Financije bi mogle biti kočnica, budžeta ni na vidiku za ovu, ali i narednu godinu. Oni ni u jednom trenutku nisu doveli u pitanje ono što su prije svega osnovne funkcije oružanih snaga, izvršavanje zadataka na koje šalje i predsjedništvo Bosne i Hercegovine i Ministarstvo odbrane i zajednički štab. I kažem, zapravo njihova, ajde tako da kažem, veličina jeste u tome.